Hvala, konobar. Kaj je tu? Donijela sem kruha, da se podrobim. To je sad. Nemoj srkat, sramotiš me, gleda narod. Pa daj, pusti me da jedem. Hvala, konobar. Daj više, šta me sramotiš sa tim kruhom? Da jedem, ljepše mi, ljepše. Tako se jede. To sam sad? nemoj srkat, rekao sam nemoj srkat, sramotiš me. Hajde, dobro. Hvala, konobar. Ovo je supa prava. Što je sad, pa fino sam jela. Samo kad sjedim kako si srkala prije. O, tujka.